7.6. u 19 časova u sali Kulturno-obrazovnog centra biće održana svečana akademija otvoreni čas ruskog jezika. A povodom obeležavanja Međunarodnog dana ruskog jezika koji je deklaracijom Ujedinjenih nacija utvrđen kao 6.6. Nažalost nismo mogli dobiti baš taj datum zbog određenih obaveza tehničkih razloga, ali smo se dogovorili da to bude 7.6. I u tom programu će pored zvaničnika udruženja i subnora učestvovati pre svega deca, učenici osnovne škole Vuk Karadžić iz Adaševaca, deca, učenici osnovne škole Branko Radičević iz Šida i oni će recitovati i govoriti stihove i pevati ruske pesme da bi u slavu ruskog jezika. Pored toga, mi smo ove godine 9. maja objavili rezultate literarnog konkursa Svet bez rata deca govore, znači 9. međunarodnog literarnog konkursa za decu i omladinu. I to večer ćemo iskoristiti za dodelu nagrada svim nagrađenim učesnicima literarnog konkursa. Tako da imamo već najavljene goste sa područja naše autonomne pokrajine Kosova i Metohija koji su nagrađeni i koji će doći da prime svoje nagrade. Zatim učenici iz osnovne škole sa Pala, iz Republike Srpske koji će doći. Isto tako iz Kule, iz Sombora, iz Beograda, iz 12. Beogradske gimnazije. Bit će svi naši gosti gdje možemo da uživamo jednim lepom programu koji će biti začinjen također stihovima nagrađenih učenika, odnosno učesnika literarnog konkursa. To će biti sve u petak u 19 časova u sali Kulturno-obrazovnog centra. Pored toga, udruženje sprema još dve manifestacije koje će biti 10. i 12. juna. 10. juna u 20 časova u novootvorenom mini bioskopu Cinema Punto u Karađorđevoj ulici u suterenu Crvenog tržnog centra bit će prikazan film Sveti Sava, ruska boja na srpskoj zastavi. A 12. ćemo u prostoru Srpskog doma Sveti Sava otvoriti izložbu Harkovski devojački institut. To je jedna institucija koja je malo poznata kod nas, a odnosi se na emigrante Ruse koji su 1917. godine morali da napuste prostor Ruskog carstva i našli su utočište u našoj zemlji, pa su u Novom Bečeju formirali jednu instituciju obrazovnog sistema koja je delovala nezavisno od obrazovnog sistema Kraljevine Jugoslavije, a pripadao je Harkovskom devojačkom institutu, odnosno obrazovanju ženske dece iz viših slojeva ruskog društva. Tako da ćemo na taj način zaokružiti ovu manifestaciju i polako se, što se kaže, pripremiti za mini godišnji odmor do jeseni kad nastavljamo sa našim aktivnostima.